zdravo starenje i liđa krasnica. Centar za zdravo starenje i liđa krasnica. Neka se pripremi SDP centar i Novo Sarajevo. SDP centar i Novo Sarajevo. Neka se pripremi Subnor Han Pijesak. Još Subnor Han Pijesak. Neka se pripremi Savez brigadnih udruženja prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ajde sad, slikaj mene sad. Ja. Ajde ka. Savez brigadnih udruženja prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine.